Hvala vama. Danas je počela da radi takozvana mobilna klinika. U klinici ordiniraju ruski doktori predvođeni doktorom Viktorom Belinskim, ljekarom Ruskog ministarstva za vanredne situacije, zajedno sa specijalistima i specijalizantima iz bolnice Trebinje. Riječ je o specijalno opremljenom ambulantnom vozilu. Ovaj projekat je od posebnog značaja za stara i iznemogla lica kojima je otežan odlazak u medicinske ustanove. Zahvaljujući mobilnoj klinici, sve strukture socijalno ugroženih imaće mogućnost da obave ljekarske preglede i dobiju najkvalitetniju medicinsku pomoć. Naš zadatak će biti da ispitamo teže kliničke slučajeve i da u skladu sa obavljenim pregledima preporučimo, prepišemo odgovarajuću terapiju. U Republici Srbiji Ruska humanitarna misija je realizovala već 5 ovakvih projekata. Pokazali su se izuzetno dobro. Sada u Republici Srpskoj počinjemo prvi projekat ovakvog tipa sa opštom bolnicom Trebinje. Suština ovog projekta to je dolazak do svih kojima je pomoć neophodna. Pre svega to će biti opšti dijagnostički pregledi, ali i specijalistički pregledi različitih specijalnosti. U mobilnoj klinici će se vršiti preventivni pregledi po mjesnim zajednicama Trebinja, a potom će obilaziti i seoska područja Istočne Hercegovine, a sve u cilju pružanja kvalitetne zdravstvene usluge. Danas, sutra i prekosutra ćemo da budemo u gradu Trebinje. Već od petka krećemo, mjesne zajednice Zubci, Ljubomir, Lastva. Sljedeće sedmice idemo u ostala mjesta u Istočnoj Hercegovini. Mobilna klinika ordinirat će na području Istočne Hercegovine u narednih 15 dana. Prema podacima iz istočnohercegovačkih domova zdravlja, u ovom dijelu Srpske ima oko 500 lica koja su slabo pokretna ili nepokretna. Zainteresovani građani se za pregled mogu prijaviti telefonom u Trebinskoj bolnici.